Neadekvatno riješeni krovni otvori mogu biti slaba tačka za krovnu konstrukciju. Roletna je sastavni element krovnog prozora i evo kako se u fabričkim uslovima testira kako bi se obezbijedio njen visok nivo kvaliteta. Atmosferski uslovi kojima je krov izložen, a samim tim i krovni prozori i roletne mogu biti vrlo ekstremni. Kiša, vjetar, snijeg, grad i jako sunce neizmjenično 365 dana u godini djeluju na ove površine čineći ih ranjivima. Kako bi se to spriječilo, najpoznatiji svjetski proizvođač krovnih prozora i roletni Velux u svojoj fabrici u vještački izazvanim ekstremnim uslovima testira roletne do krajnjih granica izdržljivosti. Iskusni tim stručnjaka se priprema za ekstremne testove. Najprije se unutrašnje roletne testiraju na otpornost da izdrže ekstremnu toplotu. Potom se spuštaju i podižu čak 10.000 puta kako bi se testirala njihova trajnost. Tkanina od koje su roletne napravljene testira se do same granice izdržljivosti tako što se snažno vuče, trlja, rasteže i gužva. Vrijeme je i da se testira koliko je čvrsta spoljna tenda. Prvo se kreće sa laganom kišom, a završava se sa velikim pljuskom i uraganskim vjetrom. Nakon ovog je Velux roletna spremna za krovni prozor.